Bila je to zapravo opšta većina i tijesna u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u kojoj su usvojene izmjene poslovnika o radu predstavničkog doma, unatoč tome što za te izmjene nisu glasali poslanici iz SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Ono što je zapravo ključno kada su ove izmjene u pitanju je što se više neće moći dogoditi blokada najvišeg zakonodavnog organa vlasti, što je bio slučaj proteklih 13 mjeseci, s obzirom na to da se nisu mogle formirati komisije koje su stalna tijela predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i bez kojih zapravo ovaj dom ne može funkcionisati. Ključno je to što je ostavljena mogućnost da ukoliko se u zakonskom roku ne formiraju te komisije, da onda se može formirati i na način da u domu budu izabrani članovi tih komisija na privremenoj osnovi, što bi svakako omogućilo da predstavnički dom, odnosno Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine kao najviši organ zakonodavne vlasti u Bosni i Hercegovini radi neovisno o tome da li je formirana i izvršna vlast. Ono što je definitivno izazvalo burnu raspravu jeste i to što su neki poslanici tražili da osim ove jedine tačke hitne sjednice, dnevni red bude dopunjen još sa jednom tačkom, a koja se zapravo odnosi na informaciju o dokumentu koji je jučer usaglašen u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, a koji se odnosi na put Bosne i Hercegovine ka NATO-u. To je dakle dokument za koji u SDA tvrde da približava Bosnu i Hercegovinu NATO putu, a za koji u SNSD-u tvrde da u njemu nikako nije prejudicirano bilo kakvo članstvo, odnosno napredak Bosne i Hercegovine na NATO putu. Evo dijela ste burne rasprave. Ja još jednom apelujem da je suština ove sjednice bila tačka dnevnog reda koju ste dobili u pozivu, koju je potpisalo 18 zastupnika i nejasno je zašto zastupnici koji su potpisali zahtjev za održavanjem ove sjednice sa jednom tačkom dnevnog reda danas vrše izmjene i dopune tog dnevnog reda. Nije nikakav argument zašto nismo dostavili ranije. Jedino noćas u 12.00 da sam došao ovdje, ne znam kome bih dostavio, jer to se desilo juče, kao što znate. A još više ovaj strah nekih poslanika, kolega, kroz njihove diskusije, još više ja želim i više insistiram zbog tog njihovog straha da se stavi na dnevni red i da javnost zna ovaj, evo kako oni kažu, oba entitete u državi Bosni i Hercegovini. Jako je važno da parlament ima saznanja. Ako ne može da ima saznanja ovaj parlament, ko treba da ima? A posebno javnost šta tu piše. Jer ako određeni poslanici kažu da znaju da u tom dokumentu nema rezolucije o vojnoj neutralnosti Narodne skupštine Republike Srpske ili neki drugi dokumenata, očigledno da je bio dostupan. Ekspresno je formirana komisija za pripremu i izbor vijeća ministara Bosne i Hercegovine kojom predsjedava Staša Košarac iz SNSD-a, a ono što je zapravo ostalo još tehničko pitanje jeste to da kolegi zakaže prvu redovnu sjednicu predstavničkog doma na kome će zapravo i biti formalizovano ono što će biti nova parlamentarna većina u izvršnoj vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, a to je da će ministre iz SDS-a u vijeću ministara Bosne i Hercegovine zamijeniti ministri iz SNSD-a, sve to 13 mjeseci nakon održanih izbora u jednoj od najvećih političkih kriza u Bosni i Hercegovini.